moderni u povijest, centar započinje pisati početkom 90. godina prošlog stoljeća o osamostaljenjem Republike Hrvatske. Naši vještaci bili su angažirani diljem Hrvatske, dajući profesionalni doprinos identifikaciji žrtava Domovinskog rata. Kontinuirana edukacija i osposobljavanje vještaka neophodan je imperativ za sve nove izazove i praćenje trendova pri razvoju novih metoda i tehnologija u svim područjima vještačenja. Od 1998. godine punopravni smo članovi EMSI-a, Europske mreže forenzičnih znanstvenih instituta, te u travnju 2010. dobivamo status akreditiranog laboratorija sukladno međunarodnoj normi ISO 17025. Ono što moramo napomenuti da osim u svakodnevnim poslovima istraživanja i vještačenja, naši vještaci sudjeluju na mjestima obrade događaja kaznenog djela s ciljem pronalaženja tragova, te smo isto tako česti gosti na sudskim raspravama i rekonstrukcijama. Provodimo i svakodnevne edukacije, kako policijskih i drugih službenika, tako i državnih odvjetnika, te sudjelujemo kao vanjski suradnici na preddiplomskim, diplomskim i doktorskim studijima. Kada govorimo o međunarodnoj suradnji centra i o provedbi međunarodnih projekata, važno je naglasiti da je centar sudjelovao u provedbi ukupno 11 projekata financiranih iz fondova EU. Riječ je o 7 projekata u kojima je centar bio korisnik projekata, te 4 projekta u kojima je centar sudjelovao kao partner u provedbi projekta u drugim zemljama. U okviru navedenih projekata nabavljena je najsuvremenija oprema poput sustava IBIS, poput implementacije primjenskih odluka, uvođenja metoda za određena područja vještačenja, te i ukupna vrijednost koja je ostvarena u provedbu navedenih projekata 6,5 miliona eura, od čega je nabavka opreme sa oko nekih 2 miliona eura. Težnja centra je i nadalje, dakle, da u sklopu s mogućnostima sudjelujemo u provedbi projekata financiranih iz fondova EU, prvenstveno u drugim zemljama, u zemljama korisnicama, te da pružimo znanja i iskustva koja smo stekli u našem dugogodišnjem radu. Centar se uz vještačenja bavi i znanstveno-istraživačkim radom, te se može pohvaliti s 9 doktora znanosti i većim brojem objavljenih znanstvenih i stručnih radova. Također, kontinuirano osnažujemo svoju znanstvenu, istraživačku i razvojnu djelatnost razmjenom znanja i iskustava sa stručnjacima iz znanstvene zajednice, suradnjom sa sastavnicama Sveučilišta u Zagrebu i Splitu, Nastavnim zavodom za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, Institutom za medicinska istraživanja i medicinu rada u Zagrebu, te odnedavno i s Institutom Ruđer Bošković. Da filoskopija se kroz povijest pa i danas prilagođava suvremenim pojavnim oblicima kriminaliteta, te se kontinuirano uvode nove metode i tehnologije s ciljem razjašnjavanja svih vrsta kaznenih djela i otkrivanja počinitelja. Laboratorij za detekciju tragova papilarnih linija opremljen je najsuvremenijim spektrom forenzičkih svjetala te uređajima poput cijanoakrilatnog ormara, komore za izazivanje tragova pomoću ninhidrina i uređaje za izazivanje tragova taloženjem čestica metala. Uvođenje spomenute opreme nije se napustilo bojanje i intenziviranje kontrasta detektiranih tragova papilarnih linija pomoću daktiloskopskih prašaka, no isto smo osuvremenili uvođenjem usisnog stola za provedbu detekcije. Za provođenje daktiloskopskih vještačenja nekad i danas, neizostavan dio opreme svakog vještaka su daktiloskopske lupe i brojalice. 2006. godine implementiran je i automatiziran sustav za identifikaciju otisaka prstiju, takozvani AFIS. Provjera spornih tragova putem AFIS-a rezultira otiscima potencijalnih osumnjičenih osoba, no vještak je i dalje taj koji donosi konačnu odluku o identičnosti traga i otiska osobe. U tijeku je uvođenje metode identifikacije lica putem fotografije ili video snimke primjenom računalnog programa za prepoznavanje. Sustavna primjena analize DNA u forenzičke svrhe započela je 80. godina prošlog stoljeća, a Hrvatska se uvođenjem ove metode u rutinski rad centra 1996. godine priključila državama koje ubrzano ulažu u razvoj forenzičkih vještačenja utemeljenih na modernim saznanjima molekularne genetike. Tragovi ljudskog porijekla vještače se metodom molekularno-genetske analize
koja omogućava utvrđivanje identiteta osobe od koje potječe biološki trag. Kompleksne analitičke metode uključuju utvrđivanje koncentracije i kvalitete DNA, umnažanje ciljanih slijedova DNA lančanom reakcijom polimerazom, razdvajanje i detekciju umnoženih ulomaka DNA kapilarnom elektroforezom, te računalnu analizu dobivenih rezultata. Zbirku podataka prikupljenih molekularno-genetskom analizom vodimo na računalnom sustavu CODIS, u kojoj su pohranjeni DNA profili neriješenih tragova te okrivljenika i osuđenika. U tijeku je i implementacija metode sekvenciranja kontrolne regije mitohondrijske DNA. Početkom 2016. godine u centru je oformljen jedan od najmodernijih europskih forenzičnih laboratorija za humanu identifikaciju temeljenu na tehnologiji masivnog paralelnog sekvenciranja molekula DNA. Ova revolucionarna tehnologija omogućuje uvid u cjelokupnu genetičku informaciju nekog organizma, a u područje forenzike je ušla u novije vrijeme. U tijeku je implementacija nove tehnologije u analizi mitohondrijske te velikog broja biljega u nuklearnoj DNA kao nadogradnja rutinske forenzične analize. Osim identifikacije, nova tehnologija omogućuje dobivanje dodatnih informacija o fenotipskim obilježjima osobe te njenom biogeografskom porijeklu. Ukorak s drugim svjetskim laboratorijima koji se bave ovom problematikom, centar će najnovijom tehnologijom uskoro obogatiti mogućnosti forenzične analize u cilju informativnije DNA identifikacije. Tragovi tekstilnih vlakana osobito su zanimljivi jer zaostaju u svim kaznenim djelima budući je dovoljan već lagani kontakt da dođe do prijenosa tekstilnih vlakana. Ona su nevidljiva ljudskom oku i mogu se detektirati isključivo povećalom ili pod mikroskopom. Korištenjem novih tehnologija i instrumenata usavršene su metode kojima se osiguravaju velika točnost i preciznost ispitivanja. Analiza se provodi instrumentima koji pružaju mogućnost nedestruktivnih ispitivanja. IR mikrospektrometar kojim utvrđujemo i uspoređujemo kemijski sastav vlakana i UV vis mikrospektrofotometar za usporedbu tona boje spornog i nespornog vlakna. U službi traseoloških vještačenja provode se forenzička ispitivanja u 4 zasebna područja. Svrha svih navedenih metoda i postupaka je pronaći odgovor na tehnička, ali pravna pitanja, kao na primjer što se dogodilo, što je uzrok i tko je odgovoran. Možda najbolji primjer napretka metode kroz vrijeme je analiza tragova pucanja na šakama strijelca ili osobe koja je koristila ili bila u dodiru sa vatrenim oružjem. Tako je prva korištena metoda bila metoda parafinske rukavice, odnosno skidanje parafinskog odjeka sa šaka osobe koje je kasnije bio tretiran određenim kemikalijama sa ciljem dobivanja kolorne reakcije nitrata i nitrita, koji su između ostalog stvari sastavni dio baruta. Poboljšanje ove metode nastupilo je uporabom silikonske mase umjesto parafina, no kako se metoda smatrala nespecifičnom jer nitrata i nitrita imaju drugim proizvodima, pravi napredak dogodio se otkrivanje morfoloških karakterističnih trokomponentnih čestica antimon, bar i olovo, koje su specifične za inicijalnu smjesu kao takve i kao takve nisu dokazane u sastavu niti jedne druge tvari. Danas se ispitivanje tragova pucanja uglavnom provodi sofisticiranom skenirajućim elektronskim mikroskopom sa energodisperzivnim detektorom. Osim visoke specifičnosti, prednost metode je njezina nedestruktivnost i ponovljivost. Na taj se način rezultati, za razliku od prije spomenutih odljevaka, uz odgovarajući instrument mogu uvijek provjeriti i u bilo koje vrijeme. Balistički vještaci rabe i druge najsuvremenije forenzične metode i opremu, kao što su na primjer komparativni mikroskopi te balistički identifikacijski sustavi IBIS, poljski kondor, koji uvelike skraćuju vrijeme potrebno za provjeru vatrenog oružja kroz digitalnu bazu neriješenih predmeta ili identifikaciju vatrenog oružja uporabljenog u nekom kaznenom djelu. U službi se također nalazi radna zbirka vatrenog oružja sa više od 1500 primjeraka raznog vatrenog oružja, a uz već spomenute digitalizirane baze podataka od velike pomoći vještacima u njihovom svakodnevnom radu. U području mehanoskopskih vještačenja provode se ispitivanja tragova alata, komparativna ispitivanja tragova alata, ispitivanja tragova potplate obuće, mehanička uklapanja fragmenata,
te restitucija oznaka na metalu. Za potrebe ispitivanja potplata koristi se SIKAR 6, digitalna baza s više od 30.000 potplata obuće, koja se pokazala izuzetno korisno pri identifikaciji nepoznatih tragova potplata obuće. Područje prometnih vještačenja intenzivno se razvijalo tijekom godina i danas obuhvaća utvrđivanje ispravnosti elemenata aktivne sigurnosti vozila i kotača, vještačenje žarulja sa žarnom niti, kao i ispitivanje i analizu dinamike prometa nesreće. Ispitivanje svjetala vozila vrši se u svrhu utvrđivanja stanja žarnih niti žarulja u trenutku sudara, a u svrhu pronalaska odgovora na pitanje je li u trenutku prometa nesreće određeno svjetlo bilo uključeno ili ne. Da bi dali odgovor na to pitanje, prometni vještaci služe se optičkom i digitalnom mikroskopijom radi proučavanja izgleda tragova loma, postojanja zatrljenih čestica i drugih fizikalno-kemijskih karakteristika žarnih niti žarulja. No najveći dio posla prometnih vještaka je analiza dinamike prometa nesreće, pri čemu se prvenstveno na temelju materijalnih tragova sa mjesta događaja te oštećenja vozila utvrđuju faze odvijanja prometa nesreće te uzrok njezinog nastanka. U novije vrijeme primjenjuju se suvremeni simulacijski modeli i računalni programi poput PC Crasha, kompjuterskog programa zasnovanog na kompleksnim matematičkim modelima koji opisuju fizikalne zakonitosti kretanja vozila i biomehanike objekata. Osim laboratorijskih poslova, u ovoj službi vještaci sudjeluju na mjestu događaja i pri očevidu težih požara na objektima, vozilima i plovilima, te tehnoloških havarija, gdje se na osnovu pronađenih tragova utvrđuje radi li se o tehničkom uzroku događaja ili o ljudskoj radnji. Također, vještaci za tehnička vještačenja sudjeluju s vještacima iz drugih područja u utvrđivanju uzroka plinskih eksplozija, strujnih udara, kao i uzroka trovanja ugljičnim monoksidom. Značajan napredak u utvrđivanju uzroka trovanja ugljičnim monoksidom nabava je uređaja marke Dräger, koji služi za detektiranje prisutnosti plina u prostoru. U službi kemijsko-fizikalnih i toksikoloških vještačenja analiziraju se tragovi iz područja kemijsko-fizikalnih vještačenja i toksikoloških vještačenja, a isto tako radi se vještačenje dokumenata i rukopisa. Prva toksikološka vještačenja u centru zabilježena su 1958. godine i to vještačenje hrane i farmaceutskih pripravaka. Preseljenjem centra na današnju lokaciju 1997. godine pa sve do danas sve se više intenzivira nabava novih instrumenata, uvođenje računalnih sustava za automatsku obradu podataka, što je rezultiralo da se danas u području toksikoloških vještačenja, pored identifikacije droge u zapljenim uzorcima, kvantitativnog određivanja etanola u biološkim uzorcima i identifikacije droge u biološkim uzorcima provode kvantitativna vještačenja većine vrsta droga kako u zapljenjenoj materiji, tako i u biološkim uzorcima, komparativna vještačenja i kemijsko profiliranje heroina, kokaina, amfetamina i MDMA, vještačenje pesticida i štetnih tvari, vještačenja tvari zabranjenih u sportu i utvrđivanje karboksihemoglobina. Vještačenje se provode uz primjenu većeg broja različitih kromatografskih instrumentalnih tehnika koje uključuju plinsku kromatografiju s plameno-ionizacijskim detektorom i spektrometrijom masa, tekućinsku kromatografiju uz primjenu različitih vrsta detektora. Pored toga primjenjuju se i spektroskopske instrumentalne tehnike. Današnji laboratorij za ispitivanje rukopisa i dokumenata centra raspolaže najsuvremenijom instrumentalnom opremom kakvom raspolažu i renomirani svjetski forenzični instituti poput videospektralnog komparatora, stereomikroskopa, stereomikroskopa s digitalnim kamerama, stereomikroskopa s UV modulom, polarizacijskog mikroskopa, uređaja za elektrostatsku detekciju tzv. ESDA, vizualizatora magnetnih svojstava tinti i tonera, čitača magnetnih kartici RFID čitača. Forenzična analiza rukopisa i potpisa provodi se stručnim utvrđivanjem podrijetla nekog rukopisa i potpisa, odnosno utvrđivanjem njegovog autora. Forenzična analiza dokumenata u pravilu se provodi primjenom nedestruktivnih metoda ispitivanja, tek iznimno uz mikrodestruktivne metode, pri čemu se utvrđuje vjerodostojnost obrazaca zaštićenih dokumenata, načini tehnike krivotvorenja, ispitivanja otisaka pečata, kemijske analize tinta, te utvrđivanje jesu li određeni materijali i oprema korišteni za izradu krivotvorenih dokumenata.
Od svojih početaka do danas, kemijsko-fizikalna vještačenja obuhvaćaju veoma široko područje rada. Vještačenje tragova zaostalih nakon eksplozija, paljevina, prometnih nesreća, provalnih krađa, oštećenja tuđe stvari i u posljednje vrijeme onečišćenja okoliša. U samim počecima instrumentne tehnike bile su rijetke i nedostupne, pa je mogućnost analize tehnikom tankoslojne kromatografije bila posebno cijenjena. Novi mileni donosi bitnu prekretnicu u kemijsko-fizikalnim vještačenjima. Danas su vještacima dostupne brojne suvremene instrumentne metode analize poput neizostavne svjetlosne mikroskopije, infracrvene spektroskopije s Fourierovom transformacijom, Ramanove spektroskopije, plinske kromatografije sa spektrometrijom masa, pirolitičke plinske kromatografije te ionske kromatografije. Tu su još i pretražna elektronska mikroskopija i mikrofluorescencija rentgenskih zraka koje se koriste kao tehnike za elementnu analizu. Na kraju se mora naglasiti i uređaj za mjerenje indeksa refrakcije, odnosno loma svjetlosti stakla, čijom nabavkom je 2011. godine opseg kemijsko-fizikalnih vještačenja proširen i na analizu stakla. Vještačenje iz područja digitalne forenzike i to iz domene mobilnih uređaja u centru se provodi od 2012. godine. U svom radu vještaci koriste forenzički alat UFED Touch 2 tvrtke Celebrite kao i jedan od najboljih softvera na području mobilne forenzike Celebrite Physical Analyzer. U narednom periodu planira se postupno proširenje područja vještačenja i na druga područja digitalne forenzike, prvenstveno forenzike računala.